Na zemlji trenutno živi preko 7,7 milijardi ljudi, sve do danas. Pola ljudi je obrisano sa lica zemlji, odjedno, ako ste vi slučajno jedni od onih 3,8 milijardi ljudi što je preživjelo masovno izumiranje, šta će se desiti s vama? Da li bi preživjeli? Kako bi svijet funkcionisao nakon takve katastrofe? Da li bi to bila odlična stvar za čovječanstvo? Vi ste na E-lister kanalu i gledate šta bi se desilo da pola ljudi sa planete nestane. Like, share, subscribe, vozi! Sa 50% populacije koja je nestala u jednom treptaju oka, kaos bi nastupio. Jedna stvar koja bi se sigurno desila, padovi aviona. Otprilike je 10.000 aviona u zraku istovremeno, te prevozi preko 1 milion ljudi. Neki od ljudi koji nestanu u masivnom egzodusu moraju biti piloti koji upravljaju avionima. Ovo bi bio ogroman problem za ljude u zraku, pa čak i oni na tlu, jer bi bilo nemoguće pogoditi gdje bi ovi avioni bez pilota pali. Bilo bi stotine hiljada saobraćajnih nesreća u automobilima i vozovima. Ne biste željeli ići na operaciju u tom trenutku. Zamislite, ležite na operativnom stolu, te u pola operacije odjednom hirurg nestane. Ako slučajno preživite sav kaos i uništenje koje bi nastalo nakon masovnog nestajanja, ne bi vam bilo lijepo. Pola vaše porodice i pola vaših prijatelja bi nestalo. Moje saučešće. Ipak, nakon što se pomirite s tim i prebolite gubitak voljenih, postoje neke dobre stvari koje bi se desile. Ali ne odmah. Na početku, ljudi bi se morali suočiti sa gubitkom ljudi koji su radili bitne poslove diljem svijeta. Veliki broj svjetskih lidera, policajaca, vatrogasaca, te onih u elektranama bi nestao. S obzirom da bi njihov posao teško ko mogao raditi u jednom trenutku, svi preživjeli bi se morali suočiti sa problemima. Masovna nestajanja struje bi se dešavalo, te bi zemlja bila manje sigurno mjesto. Nakratko, izvori hrane bi polako nestajali. Sa esencijalnim proizvodima koji se prevoze diljem svijeta, postoji šansa da ljudi ne bi dobili ono što im treba. Broj ljudi koji proizvode hranu, prodaju je, te šalju, bio bi smanjen. Šta bi se desilo kada bi se prašina slegla? I civilizacija bi se morala prilagoditi ovom novom svijetu. Vjerovali li ne, ljudi su se već suočili sa ovakvim stvarima. Taj događaj je poznat pod imenom Crna smrt. Sredinom 14. stoljeća, Evropa se suočila sa bakterijskom infekcijom koja je obrisala 25 miliona ljudi sa lica zemlje, tačno pola populacije Evrope u tom trenutku. Iako se svijet suočio sa ogromnim brojem smrtnih slučajeva i tuge, postojale su i pozitivne strane crne smrti. Tijekom tog perioda, izvori hrane su smanjeni, ali na kraju bilo više nego dovoljno za preživjeli. Isto bi mogli primijeniti i danas, otprilike 36 miliona ljudi umre od gladi svake godine. Sa 50% manje ljudi za hraniti, te iste količine hrane koja postoji danas, gladni ne bi postojali. Ti benefiti ne bi stali tu. Još jedna stvar koja se desila tijekom crne smrti, koja bi se desila i danas, je kada da bi svi postali bogatiji. Pretpostavljamo da će svjetska ekonomija se ustabiliti nakon ovakvih događaja, te bi svako mogao više naplaćivati svoje usluge. Možda postanete jedina osoba u gradu koja zna popraviti auto, ili operisati, ili čak skuhati savršeno jelo. Sa manje ljudi na tržištu, vaše sposobnosti bi bile traženije, što bi rezultiralo većom zaradom. I kada pričamo o novcu, gdje god da živjeli, bilo bi sigurno jeftinije, jer bi bilo toliko praznih stanova i kuća. Ne bi trošili cijelu platu na kiriju i račune, kredite i šta već ne. A šta sa ostalim živim bićima i stvarima na svijetu koji nisu ljudi? Šta bi se desilo s njima? Zemlja bi se polako počela oporavljati od klimatskih promjena. Manje ljudi znači manja zagađenja, što znači manje štete za okoliš. Sa 50% manje ljudi na zemlji postoji šansa da bi svi živjeli komfortno sljedećih 100 godina. To je danas sasvim nemoguće sa 7,7 milijardi ljudi na zemlji. Životinje bi lakše preživljavale. Milioni životinja umiru ili su ubijeni prilikom sječe šuma, ekspanzije i lova. Nakon što zaboravite strašnu masovnu eliminaciju koja se desila, planeta Zemlja izgleda kao savršen dom. Bili bi bogatiji, deblji, Zemlja bi bila zdravija. Na nesreću, za nekoliko stoljeća, vratili bi se na istu tačku, jer bi opet na planeti živjelo preko 7,7 milijardi ljudi.